Porodica Šozberger je u Novi Sad stigla između 17. i 18. stoljeća iz Severne Slovačke u potrazi za boljim životom. Od tada do sada 11 kolena. Kroz tri veka autor beleži i dokumentuje važne trenutke kako za svoju porodicu, tako i grad u kom živimo. Pa iz ove knjige stoji sigurno 50 godina laganog izučavanja i proučavanja mog pokojnog oca koji je intenzivno, verovatno malo ponukan i gubitkom svoje porodice u raciji i holokaustu, pokušaj pronalaženja korena svoje porodice i stvaranja, odnosno sažimanja tih podataka. Osim autora Josipa Šozbergera, u predstavljanju knjige učestvovali su i urednik Minja Lagator, kao i likovni urednik Svetislav Todorović. Bilo šta da postoji 300 godina u našem gradu, svakako ima bogatu istoriju, jer mi smo ove godine 1. februara proslavili 271. rođendan grada, odnosno pre tačno toliko godina je Novi Sad dobio libertacioni akt i postao slobodni kraljevski grad, a porodica Šozberger je svedočila o događajima i pre dobijanja libertacionog akta i naravno posle sve do današnjeg dana. Ovo je svakako jedna od najznačajnijih novosadskih porodica i grad Novi Sad sa zadovoljstvom podržava realizaciju ovog programa. Da li ste znali da je član porodice Šozberger prvi novosadski ginekolog koji je obavio i prvi carski rez 1910. a osnovao i pokrajinsku bolnicu? Čuveni doktor Aleksandar. Josip Šozberger ovim delom donosi i dokumentuje važne pojedinosti jedne od najstarijih novosadskih porodica, ali i grada Novog Sada.